Yes, Lon. Yeah. The Nia, Nia. Nia, Nia. Să mă ajut acolo. Nu sunt goală să mă ajut pe oameni. O să găsă alevă, nu știu mâine. Nia, Nia, băi. Să sipă ja, odlično je, samo fali malo soli, znaš. E, pa niste ovdje preterano, zato što ja jako puno volim, a ne znam ko ne volim. Ja isto božavam kad je mnogo slano. Evo ti. Ovo je tvoje, to je moje sokrajce. Ali baš je mekano, onako lepo. Zato što ima taj prelij. Je li za pečen krompir, ceo? Ima više soleva, pa zato. Ćoš. Hvala, Bogu. Hvala. Ajde se, to tečko. Evo, uzmi tanje rije.